Poštovani gledalci, ovo je Infakt, druga informativna emisija televizije Marša za danas sa pregledom vesti koje su aktuelne u našem regionu. Ja sam Aleksandar Maksimović. Predlažem da odmah na početku pogledamo kratku najavu najvažnijih tema za ovu priliku. Ove godine 4 pozorišne premijere u okviru 11. po redu Aprofesta. Članovi udruženja građana Republike Srpske pozivaju da se izađe na referendum o danu tog srpskog entiteta u Bosni i Hercegovini. Nemci daju Valjevu 5000 evra za realizaciju projekata iz oblasti ekologije. Ljubitelji pozorišta i ove godine vidjet će 4 pozorišne premijere u okviru 11. po redu Aprofesta. 11. Aprofest ove godine održat će se od 22. do 28. septembra. Ljubitelji pozorišta moći će da vide 4 premijere. Mladi glumci, srednjoškolci, studenti glume, ali i oni koji već dugi niz godina rade u pozorištima širom Srbije, pred valjevskom publikom odigraće predstave Smrt trgovačkog putnika, Audicija, Kus Petlić i Černodrinski se vraća kući. 22. u četvrtak u 8 sati sve vas pozivam na našu prvu premijeru predstave koju smo mi proizveli, dakle, baveći se kulturnom proizvodnjom, a to je jedan od najznačajnijih svetskih klasika Arthur Miller, čovjek koji je napisao komad Smrt trgovačkog putnika, po kom je snimljeno nekoliko filmskih verzija, također čovjek koji je napisao Veštice iz Salema, čovjek koji je napisao, ali pre svega Dustin Hoffman je napravio jednu od svojih najboljih uloga u životu u filmu Smrt trgovačkog putnika, ali vidjet ćete kako taj trgovački putnik zvuči danas, jer živimo u vremenu i to negde light motiv postaje celog festivala, da se zapravo svi komadi bave negde mukama tranzicije kroz koje prolaze i to vreme, a i naše sadašnje vreme. 23. gost nam je Fakultet dramskih umetnosti, klasa profesora, docenta Srđana Karanovića, koji, to su sad već studenti treće godine, oni su kao studenti druge završili tu predstavu napravili i učestvovali na Sterinom pozorju, ali oni su u međuvremenu završili tu, tako da su oni sada već studenti treće godine. Tu je u pitanju komad savremenog ruskog pisca Aleksandra Galina, koji se zove Audicija i bavi se prosto i trgovinom, na neki način trgovinom belim robljem u vreme olimpijade u Moskvi koja se događala i vidjet ćete vrlo nevesele sudbine mladih ljudi u tim opet tranzicionim previranjima, ali na jednom drugom polu planete. Treći komad je u ponedeljak 26. septembra, to je Kus Petlić Ace Popovića, a Kus Petlić je opet komad koji se bavi jednom acinom, burlesknom, farsičnom, komedijskom varijantom, ali opet stavljenom u jedan realno politički kontekst na kraju Drugog svjetskog rata i početka stvaranja neke nove države, koji opet negde korespondira sa vremenom u kojem mi živimo. 28. Akademija umetnosti iz Novog Sada odigraće predstavu Gorana Stefanovskog. To je komad Černodrinski se vraća kući, sa kom su studenti četvrte godine Akademije umetnosti iz Novog Sada, profesora Ljuboslava Majere, za koga verujem da će biti naš gost tada, oni su na festivalu u Bratislavi, a to je festival svih evropskih akademija, osvojili Grand Prix i bili prvi u Evropi od svih fakulteta dramskih umetnosti Evrope. Na Aprofestu se svake godine odigraju 3 ili 4 predstave, a spajaju mlade koji su tek krenuli da se bave glumom, valjevce koji su završili pozorišne akademije i iskusne glumce gradskog pozorišta Brašević. Predstave sa Aprofesta, pored premijere, imaće i svoje reprizne termine, a očekuje se kao i ranijih godina da budu izvedene na scenama, u pozorištima i u drugim gradovima, ali i da učestvuju na brojnim festivalima. Ovo su sve, baš da ne kažem tu reč remek dela, ali zaista kultni, kvalitetni tekstovi velikih autora sa različitih meridijana. Samim tim ovaj festival ima neku svoju vrednost i svežinu i pokušavamo to da održavamo svake godine i nadam se da će tako biti i u buduće, s tim što, naravno, već smo rekli nešto što svakako je na mestu, velika zahvalnost gradu, jer smo dobili jednu vrstu stabilnosti i nekakve finansijske pomoći koja daje veće šanse za opstanak festivala, ali moram to da kažem da ovo je, kao što reče Miroslav, festival koji se bazira na entuzijazmu. Dakle, cela festivalska ekipa
od koga je sastavljena Ćiše rekao, ona zapravo voli po najpre pozorišnu umetnost, voli Abraščević, voli ovu scenu, voli ovaj grad i na tome opstaje festival. Moram samo da napomenem da ipak entuzijazam nije beskrajna kategorija. Dakle, i to je potrošna roba i ukoliko se ne učvrsti festival, ukoliko ne bude imao podršku u narednim godinama sve veću i veću, naravno da će doći do njegovog urušavanja, što niko od nas naravno ovde ne želi. Od ove godine Abrofest je uvršten u gradske kulturne manifestacije. Za njegovu realizaciju izdvojeno je 500.000 dinara. I ono što mogu danas da kažem, da naravno iz tog razgovora da će se truditi maksimalno da iduće godine naravno Abrofest bude na budžetu i da pomognemo sa sredstvima koja će biti, nadam se, veća nego ova za ovogodišnji 11. Abrofest. Mislim da treba uopšte podržavati sve ono što rade umetnici u našem gradu i da prioritet naravno treba da imaju ovako kvalitetni programi. Grad koji nema profesionalno pozorište uspeo je za tri decenije da iznedri preko 80 diplomaca pozorišnih i umetničkih akademija. Sa malo novca i više sluha Valjevo bi moglo imati profesionalnu scenu gdje bi obrazovani i talentovani umetnici mogli od projekta do projekta da rade predstave. Nažalost, godine prolaze i za sada Valjevo ostaje i dalje bez realizacije takve ideje. Sve predstave igraju se na velikoj sceni Centra za kulturu od 20 sati. Članovi Udruženja građana Republike Srpske pozivaju da se izađe na referendum o proglašenju 9. januara za dan entiteta Federacije Bosne i Hercegovine koji je zakazan za 25. septembar, ali apeluju na građane u dijaspori da u što većem broju iskoriste pravo glasa i izađu na lokalne izbore zakazane za 2. oktobar. Na teritoriji Republike Srbije i dalje živi oko 11.000 izbeglih iz Bosne i Hercegovine. Svim izbeglim ljudima iz Bosne i Hercegovine koji imaju pravo glasa obratili su se danas predstavnici Udruženja građana Republike Srpske pozivajući ih da izađu na referendum o proglašenju 9. januara Danom Republike koji je zakazan za 25. septembar, kao i da pozovu da u što većem broju raseljeni iskoriste pravo glasa i izađu na lokalne izbore zakazane za 2. oktobar. Želim sad da malo pozove ove naše Srbe koji imaju pravo glasa u Republici Srpskoj da po specijalnim vezama među Srbije i Republike Srpske izađu na izbore. Imamo ta dva bitna datuma. Znači, jedan datum se vezuje za referendum 25. septembra i drugi datum je 2. oktobar, znači lokalni izbori u Republici Srpskoj. S tim što bi mi stavili apostrof na opštinu Srebrenicu gdje su sve srpske stranke izbacili jednog kandidata za načelnika, to je Mladen Grujičić, pre svega dete koje je poginulog borca, mama koja je završio visoke škole, oženio se, zasnovao porodicu i želi da ostane tu, da radi i živi u Srebrenici. Znači, mi samo treba da shvatimo ozbiljno ove izbore, znači da ako budemo imali našeg kandidata znači za načelnika u opštini Srebrenica i sami tim u Republici Srpskoj možemo da nešto uradimo. Ako ne budemo i ne budemo složni po tom pitanju, nažalost, desit će nam se ko što nam se dešavalo. Pazite, svi oni koji imaju pravo glasa u Bosni i Hercegovini imaju tamo imovinu. Oni pre svega izlaskom na izbore štite i svoju imovinu. Mnogi nisu prodali imovinu. Druga stvar, izlaskom na izbore oni će omogućiti sutra u svim tim opštinama gdje će glasati da se urade neke elementarne stvari do njihovih tih, nazovimo, korena, konkretno do mesta gdje su živjeli, da se ti komunalni problemi reše. Šta je nama problem? Nama je problem da sve te godine zanemaren je srpski korpus u tim komunalnim problemima. I zato mnogi ljudi koji bi htjeli da se vrate na prostore Bosne i Hercegovine, gdje su rođeni, nemaju elementarne uslove, jer to je svesno rađeno od strane, što kaže, aktuelne vlasti, gdje su muslimani vršili aktuelnu vlast. To je svesno rađeno s tim da bi se što manje Srba vratilo na svoja ognjišta. A jedan veliki problem je taj što svi smo svedoci, žestoko se
udara na državnost Bosne i Hercegovine, na državnost Republike Srpske, konkretno Republika Srpska pokušava da se ukine uz pritisak međunarodne zajednice. Izlazak na izbore Srba koji žive u Srbiji je podrška opstanku Republike Srpske, jer prošlo je dugo vremena pa mnogi to i zaboravljaju. Republika Srpska je sa svim zakonodavnim aktima formirana pre izbijanja tog nesretnog građanskog rata u Bosni i Hercegovini. Ona je unela svoju državnost sa svim obeležjima državnosti i ona je iz tog rata izašla kao država i priznata kao entitet. Međutim, za sve ove godine pokušava da se menja Dejtonski sporazum i nadamo se da kroz ove izbore ćemo učvrstiti Republiku Srpsku. Glasanje je moguće i putem pošte, ali su tako mogućnosti zloupotrebe velike, te je jako važno glasati lično, upozoravaju u udruženju koje je obezbedilo besplatan autobuski prevoz. Ali mi smo se potrudili i sama vlada Srpske da obezbedi logistiku. Ja sam, na primjer, čak obezbedio autobuski prevoz preko tih naših prijatelja koji će ići od Obrenovca, Stubina, Uba, Valjeva i u ka smeru Republike Srpske. Želimo na ovaj način da apelujemo da svi Srbi koji imaju pravo glasa u Bosni i Hercegovini odazovu se, odvoje taj jedan dan, ako ništa uzmu dan od godišnjeg odmora, odu u Bosnu i Hercegovinu, u mesto da imaju pravo glasa, da glasaju, jer za javnost da se zna, hrvatski korpus i muslimanski izuzetno su posvećeni tom glasanju, organizovani su, međutim, mi kao Srbi uvijek na neki način malo to kasnimo, ali evo sad je prilika da ispravimo te svoje greške. Udruženje Srba iz Bosne i Hercegovine osnovano je 1991. sa ciljem da pomogne rodnom kraju. Prvi predsjednik bio je Gojko Đogo, a aktualni predsjednik od 2009. je Duško Belović. Regionalna kancelarija udruženja biće otvorena u Valjevu najkasnije do kraja mjeseca. Ministarstvo za privrednu saradnju i razvoj Savezne Republike Nemačke odobrit će gradu Valjevu sredstva u iznosu od 5.000 evra i isto toliko partnerskom nemačkom gradu Pfaffenhofen za realizaciju projekta iz oblasti ekologije. Odlučeno je na konferenciji gradova Jugoistočne Evrope koja je održana protekle sedmice u Bonu u Nemačkoj. Na konferenciji su učestvovali pomoćnik gradonačelnika grada Valjeva Miroslav Pimić i načelnica Odeljenja za lokalni razvoj, privredu i komunalne poslove Tijana Todorović. Pomoćnik gradonačelnika grada Valjeva Miroslav Pimić i načelnica Odeljenja za lokalni razvoj, privredu i komunalne poslove Tijana Todorović boravili su protekle nedelje u Bonu u Nemačkoj, gdje su učestvovali na konferenciji gradova Jugoistočne Evrope, koja je održana u okviru projekta Partnerstvo održivog razvoja jedinica lokalne samouprave. Na konferenciji je odlučeno da Ministarstvo za privredu, saradnju i razvoj Savezne Republike Nemačke odobri gradu Valjevu sredstvo u iznosu od 5.000 evra i isto toliko partnerskom nemačkom gradu Pfaffenhofenu za realizaciju projekta iz oblasti ekologije, a naredne godine grad Valjevo može očekivati podršku i za realizaciju drugih projekata, rečeno je na konferenciji. Pomoćnik gradonačelnika Miroslav Pimić rekao je ovim povodom da projekti sa kojima će grad konkurisati sljedeće godine moraju se također ticati tema koje su precizirane dokumentom Agende 2030 Ujedinjenih nacija. Kako se tačka 3 agende između ostalog odnosi na obezbeđenje pristupa uslugama koje se odnose na planiranje porodice, plan je da se konkuriše sa projektom koji će da pomogne daljem radu i razvoju centra za vantelesnu oplodnju. U nastavku Infakta saznajte. U galeriji Narodnog muzeja izložba fotografija spomenika koja će se naći u monografiji Zavoda za zaštitu spomenika kulture. U istraživačkoj stanici Petnica počela druga ovogodišnja letnja naučna škola. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787.
prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Prva privatna internističko-kardiološka ordinacija u regionu, primariusa doktora Stojana Babića, interniste kardiologa i specijaliste za ultrazvuk. Dve decenije vrhunske dijagnostike i lečenja. I nešto novo, najsavremenija slana soba na regionu. Slana pećina uz stručni nadzor lekara specijaliste. Kompletna eho dijagnostika za 2 sata. Specijalistička internistička ordinacija dr. Babić, Nušićeva 15. Radno vreme od 8 do 13 i od 17 do 20 časova. Telefon 242-105. Dr. Babić. Cvećara galerija Gold Decoration na novoj adresi, samo 50 metara udaljeno od stare lokacije, Sinđelićeva 45. Dođite, vidite, čujte, osetite i shvatit ćete da ste u jednoj veseloj i čarobnoj sredini baš među cvećem. Tu kod nas gde širimo ljubav i činimo ljudima ovaj svet lepšim mestom za život. Rado ćemo biti i deo vašeg venčanja, veritbe, rođendana. Sve na jednom mestu, tu, baš kod nas, uz osmeh, profesionalnost i ljubav. Stvaramo cvetnu čaroliju. Dobro nam došli! Cvećara i galerija Gold Decoration, ulica Sinđelićeva 45. Studio za dekoraciju u ulici Sinđelićeva 44. Telefon 014 242 193 065 246 2700 i 065 224 905. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Od 20. septembra do 3. oktobra u galeriji Narodnog muzeja posetioci mogu videti izložbu fotografija spomenika koje će se naći u monografiji Zavoda za zaštitu spomenika kulture, a u holu Centra za kulturu Valjevo priređena je izložba arheoloških istraživanja zavoda sa novim arheološkim otkrićima. Zavod za zaštitu spomenika kulture Valjevo osnovan je 1986. godine i ove godine obeležava jubilej, 3 decenije postojanja. Teritorijalno je nadležan za 14 gradova i opština Mačvanskog i Kolubarskog okruga. Rad zavoda finansiraju republička ministarstva, grad i donatori, a sama ustanova u Valjevu malobrojna je i svoj posao obavljaju sa mnogo entuzijazma, ističe Ksenija Stevanović, direktorka zavoda. Ustanova ne broji kadrom, nije brojna, ali je vrlo, vrlo kvalitetna, iskusna i oni dugo tu postoje. Ja sam tu od nedavna, ali činim sve da se taj rad nastavi koji je više rad ljubavi i da ne budem patetična iz nekakvog entuzijazma,
Znate i sami kako stoji situacija sa kulturom. Imamo dobar odnos i sa gradom, premda tu uvek postoje neki mali nesporazumi, ali ta saradnja dobro funkcioniše. I evo sada, iako sam tu kratko, upriličili smo dve izložbe. Ova u Narodnom muzeju je u stvari izbor spomenika koji će biti obuhvaćeni monografijom, a u Domu kulture je obimnija izložba ukupnih arheoloških istraživanja, tako da ćemo za dve nedelje, evo, građani Valjeva i posetioci šire će moći da vide te dve izložbe. Eto, to je. Pored rada na zaštiti spomenika, radi se i na arheološkim istraživanjima, a jedan od prioriteta u narednom periodu biće zaštita etnobaštine. Pa prioritet nam je da otvorimo neke nove poslove, naročito u ovim opštinama koje imaju mogućnosti da nas finansijski podrže, to su Lajkovac, Šabac. Šabac generalno i tradicionalno ima vrlo dobar odnos prema zaštiti. Što se tiče samog grada, u nekom dogovoru sa novom upravom grada postoji pokušaj, i to bi bilo jako dobro, da grad otkupi neke od objekata u čuvanom Tešnjaru, jer samo sa njihovim vlasništvom u Tešnjaru stvari mogu biti malo bolje. Ovo dok je prepušteno privatnoj inicijativi, to će biti mnogo teško. Eto, to je nešto što je, završavamo započete spomenike, kažem, ta arheološka istraživanja idu sa puno entuzijazma, završavamo crkvu Brvnaru u Miličinici, koja je iz 18. veka. Eto tako, u pustinji redovno neke popravke. Pokušat ćemo etno nasleđe, koje je dragoceno na ovom području, da sačuvamo, mada je to mnogo teško, jer to je materijal koji je slaba građa, on se lako urušava. Eto, pokušat ćemo da napravimo i neke šire planove koji uvezuju i turističko angažovanje turističkih organizacija. Imamo recimo ta Bebića luka, pustinja, Medvednik i ovo novo akumulaciono jezero. Koliko god ta tema delovala šizofreno, vidimo da je tu i veliki potencijal dok to jezero ne počne da taloži, znači sigurno u nekih 10 godina. To je čitavo jedno područje koje sa aspekta resursa turizma posete može da bude vrlo atraktivno, tako da onda uključimo i te spomeničko nasleđe. Stara čaršija Tešnjar pod zaštitom je države i sve što bi se u toj zoni radilo mora biti uz saglasnost Republike, što je ponekad bio i kamen spoticanja kada je ovaj deo grada u pitanju. Došla sam pre 10 meseci, nisam Valjevka, volim zaštitu, volim svoju struku, arhitekta sam po formaciji, dolazim iz Beograda, imam dobar kontakt sa Republičkim zavodom, dobru komunikaciju, upravo zato što je to i beogradska institucija, i činit ću sve da ta komunikacija ne bude administrativno-pravna, nego pre svega stručna i direktno praktična. I to već znaju i u gradu ovde, a zna i Republički zavod, tako da nadam se da tu neće biti nekih problema. Povodom 30 godina postojanja i rada Zavoda za zaštitu spomenika kulture biće izdata i monografija, a izložba na kojoj se mogu videti objekti i arheološka nalazišta biće otvorena do 3. oktobra. Državni sekretar Dragan Popović u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja posetio je Udruženje boraca rata od 1990. godine grada Valjeva. Članovi udruženja obavestili su državnog sekretara o subvencijama koje grad izdvaja za porodice palih boraca i ratne vojne invalide, o odobrenom programu od strane lokalne samouprave za 2016. godinu, o radu udruženja i sprovođenju programa i projekata, pokazali sve evidencije, način rada i organizovanje udruženja. Državni sekretar Dragan Popović je pohvalio rad udruženja boraca i jasno se izjasnio da je veoma dobro upoznat sa njegovim dugogodišnjim radom, rekavši da je to primjer kako ostala udruženja u Srbiji treba da rade, istaknuto je u saopštenju Udruženja boraca rata od 1990. godine. A u nedelju 18. septembra u istraživačkoj stanici Petnica počela je druga ovogodišnja letnja naučna škola, koja je jedinstveni petnički program namenjen učenicima osnovnih škola. Ukupno 62 učenika 8. razreda osnovnih škola iz Srbije i regiona u naredne dve nedelje će imati priliku da se upozna sa odabranim temama iz 15 naučnih disciplina koje su zastupljene u programima istraživačke stanice Petnica. U istraživačkoj stanici Petnica u nedelju 18. septembra počela je druga ovogodišnja letnja naučna škola, koja je jedinstveni petnički program namenjen učenicima osnovnih škola.
Ukupno 62 učenika osmih razreda osnovnih škola iz Srbije regiona će u naredne dve nedelje imati priliku da se upozna sa odabranim temama iz 15 naučnih disciplina koje su zastupljene u programima istraživačke stanice. Polaznicima će biti približen pojam nauke i naučnog metoda, upoznaće se sa osnovnim principima različitih naučnih oblasti, slušat će interesantna izlaganja o arheološkim istraživanjima, upoznaće se sa temama i naučnom istraživanju u antropologiji, o tome kako funkcionišu neki od sistema u našem organizmu, kako nastaju priviđanja i druge vizuelne iluzije, kako se može napraviti robot i još mnogo toga zanimljivog. Očekuje ih i nekoliko dana rada u petničkim laboratorijama, tokom kojih će biti realizovano 8 setova praktičnih vežbi iz oblasti arheologije, geologije, fizike, primenjene elektronike, hemije i biologije. Slobodno vreme učenika biće popunjeno različitim interesantnim aktivnostima, od rada na predstavi, učešća na koncertu, rada na izradi novina, preko izleta na Debelo brdo do spektakla između hemije i magije, koje za njih priprema saradnički tim odeljenja za hemiju. Pored gostujućih predavača i stručnih radnika istraživačke stanice Petnica, u realizaciji letnje naučne škole uključeni su i studenti osnovnih studija i srednjoškolci, polaznici redovnih petničkih programa za srednjoškolce. Letnja naučna škola se završava 1. oktobra. Preostaje da vidimo i kako nas vreme očekuje u Srbiji i u Valjevu do kraja ove sedmice. Prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u sredu očekuje promenljivo oblačno i dalje veoma sveže vreme, ponegde sa slabom kišom, uglavnom tokom jutra i pre podneva u istočnim, centralnim i južnim predelima. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 15, maksimalna dnevna od 16 do 20 stepeni. Narednih dana jutra će biti sveža i maglovita, ponegde sa niskom oblačnošću. Tokom dana više sunčanih intervala, povremeno uz oblačnost, ali će biti suvo. U subotu prolazno na oblačenje sa slabom kišom. Maksimalna temperatura u narednom periodu od 17 do 23 stepena Celzijusa. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što je naša informativna redakcija pripremila od aktuelnih priča u ovom izdanju Gradskih vesti. Hvala što ste i danas bili uz naše informativne emisije. Novi Infakt je sutra u istim terminima. Do tada, prijatno.